koliko se može maksimalno otegnuti prilikom učenja Kur'ana i ezana. Najveća dužina med u Kur'anu jeste 6 i neispravno je otezati više od toga. Kada je riječ o otezanju prilikom učenja ezana, koliko mi je poznato, to nije precizirano hadisima. Otuda ne smeta ako bi se malo više otegnulo učeći ezan, ali sve u granicama. U nekim muslimanskim zemljama slušao sam muezina koji je otezao oko 40 dužina. Ezan je trajao oko 13 minuta. Ovakvo određivanje dužina svakako nije legitimno, a Allah najbolje zna. Allahu